Moram ovako jednu kratku, ali zanimljivu. Čisto da se zna čije je dete prva gol mašina Evrope. Za sad najbolji strelac u Evropi. Moj imenjak Dušan Duće Vlahović. Izdanak najbolje škole u Evropi, Partizanove. Znači, pocepao je mrežu onih Nemaca. Prvo bila fantastična utakmica, užasno zanimljiva, vrlo gledljiva, znači vrhunski fudbal. Jedna i druga ekipa su pružili, ovima su golmane izbacili Juventusu i pored toga Juventus je uspeo da pobedi zahvaljujući Dušanu Vlahoviću. Naravno, tu je zaslužan i trener Morata koji je vrhunski trener.